Prije 27 godina formirana je ratno-oslobodilačka 116. muslimanska brigada Tupković, koja je za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini djelovala u sastavu 2. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mještani Tupkovića, ali i okolnih mjesta, ujedinili su se 1992. godine i iz ljubavi prema rodnoj grudi stali na branik domovine. U subotu je obilježena godišnjica formiranja 116. muslimanske brigade Tupković. Mi smo ovdje dali veliki doprinos, Tupković je sam dao veliki doprinos u naoružanju i svemu da bi odbranili ovo svoje selo, i smatram da ovo zadnji puta što je bilo rat u Bosni i Hercegovini, a uvijek moramo biti spremni na odbranu svojih mjesta. Zatim moram istaći ovdje da su naše jedinice išle širom ratišta kantona pa i šire, kao na primjer na Brtko, Teočak, Vijenac, Padanj i mnoga druga ratišta smo obišli. Mi smo ovdje dali 23 šehida naših boraca i poginulo 23 čovjeka, poginulo je 9 žrtava civilnog rata. Ovdje smo često puta granatirani u toku rata 92. do 95. godine. U ratnom pohodu učestvovalo je 470 boraca. Nemjerljiv doprinos u odbrani Tupkovića dalo je nekoliko žena. Život je izgubila Bahira Mušanović na ratištu u Brčkom. Možemo samo zamisliti da je jedno dijete poginulo od 2 mjeseca, koje gotovo nije znalo ni ime ni prezime, na njenim rukama. Moramo istaći također da su poginula brat i sestra u kući na spavanju, i to su sve civili ginuli koji su bacali ovdje četnici te granate. Svoj doprinos u odbrani domovine dali su Ramiz Muhić i Mehmet Ferizović. Ovdje su ljudi relativno rano, vrlo rano, među prvima se organizovali, poučeni iskustvima iz prethodnih ratova, samo su se naoružavali, čak su i pravo naoružanje kupovali, formirali vodove, čete, iz koje je nastao Tupkovački bataljon, a kasnije i 116. muslimanska brigada. Vrijeme nastajanja 116. muslimanske, novembar 92. bilo je jako malo brigada u čitavoj Bosni i Hercegovini. Formirali smo, znači, jedinice i obostrano i policija i vojska, zajedno smo bili sastavljeni da bi se samo odbranili i da bi sačuvali naš narod. Pa smo imali jednu, one starije ljude smo organizovali da izvuku, jer smo znali da šta nam prijeti od strane Šejkovića, od strane Srbije. Odavde smo, znači, mi slali borce i na Kulugrad. Naši su odavde, prvi je borac poginuo na Kulugradu iz Svojata, to je mjesto do nas. Svečano su uljepšali članovi recitatorske folklorne i dramske sekcije osnovne škole Gračanica. Nakon svečanosti uslijedilo je i odavanje počasti šehidima i poginulim borcima, gdje su porodice šehida i poginulih boraca, predstavnici općine Živinice, boračka udruženja, predstavnici Međusa i samske zajednice Živinice, te drugi gosti položili cvijeće i pručili fatihu na spomen obilježju u Tupkoviću.